U žitište u sali osnovne škole Sveti Sava prošle nedelje odigrana derbi utakmica između mladih košarkaša Banatskog Karađorđeva i Zrenjanina, a u okviru mini basket lige Zrenjaninskog regiona. U ovoj ligi učestvuje šest ekipa iz Banatskog Karađorđeva, Melenaca i Zrenjanina, uzrasta 2000. godište i mlađih. Da li zbog prisustva kamere ili treme ili nekog drugog faktora, ovo je prva i jedina izgubljena utakmica mladih košarkaša iz Banatskog Karađorđeva. Ovakav način igre i uopšte takmičenja privukao je veliku pažnju i zainteresovao ne samo roditelje košarkaša, već i velikog broja publike koji vole sport, pre svega košarku. A mi im želimo puno uspeha u daljim takmičenjima uz napomenu da ćemo i dalje pratiti njihov rad i napredak. Mm-hmm.